Vesti Srpske radiotelevizije. U nedjeljama koje prethode Božiću slavimo tri radosna porodična praznika, djetinjci, materice i očevi. Danas u djetinjci praznik koji se slavi treću nedjelju prije Božića, kada prema običaju odrasli vežu svoju djecu obično kaišem, gajtanom ili kanapom. Djeca se potrude da pripreme sitne poklone pomoću kojih odraslima otplaćuju otkup na praznični dan. Zbog velikog broja poklonika koji na Velikom crkveno-narodnom saboru nijesu uspjeli da se poklone moštima Svetog Vasilija, one su noćili u Nikšiću, saopštili su iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Svetom Vasiliju Ostroškom juče u Nikšiću poklonilo se preko 20.000 vjernika. Ovi savremeni besudnici hoće da otmu hramove Svetog Vasilija. Za koga? Za sebe. Imate jednu grupu bogataša, bivših titoista, koji su danas sve opljačkali u Crnoj Gori i još samo treba hramove da opljačkaju. Kažu da ih je više, ali nije snaga u množini nego u Gospodu. To se znalo od pamtivijeka. To svjedoči i ovaj sveti ćivot i sveti otac Vasilije, poručuje mitropolitan Filohije na saboru. Zahtijevamo bezuslovno zakonsko ili ugovorno priznanje i uvažavanje postojanja viševjekovnog historijskog kontinuiteta i pravnog subjektiviteta Mitropolije Crnogorsko-Primorske i Eparhija Budimljansko-Nikšićke, Zahumsko-Hercegovačke i Mileševske i svih crkvenih pravnih lica u skladu sa kanonskim pravom, kao i zaključivanje ugovora sa vladom kojim bi se regulisala pitanja od zajedničkog interesa navedene u poruci sa Velikog crkvenog sabora. Crkva Crnogorska nikada nije bila autokefalna, a sadašnja takozvana pravoslavna crkva Crnogorska pod Mirašem Dedejićem ne pripada pravoslavnoj crkvi. Jedini tamošnji kanonski jerarh je naš brat mitropolitan Filohije, sve pravoslavno priznate patrijaršije srpske, poručuje Vartolomej u pismu Milu Đukanoviću. Sinod Ruske pravoslavne crkve poručuje da diže glas za zaštitu Srpske pravoslavne crkve jer se predloženim zakonom crnogorske vlade podriva njeno jedinstvo. Svečanom akademijom u hramu Svetog Save Srpska pravoslavna crkva i grad Beograd obilježili su u prisustvu patrijarha Irineja 800. godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Zamjenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić je naveo da Beograd sa ponosom slavi 8 vjekova autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Najavio je da će u narednoj godini biti završen i hram Svetog Save, a bit će uređena i čitava okolina hrama. Svečanosti u kripti hrama prisustvovali su i potpredsjednik vlade i ministar inostranih poslova Ivica Dačić, predsjednik Srpske liste Goran Rakić i mnogobrojni predstavnici kulturnog i javnog života Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio Tirani da zemlju u regionu, koje su pojedinačno male, neće moći da opstanu ako ne budu sarađivale, prije svega ekonomski, i da je to na koristi svih građana, te da ne vidi razlog da se zbog takve inicijative brane od onih koji bi sve da nas vrate, kako kaže, u prošlost. U Hrvatskoj se danas održavaju predsjednički izbori na kojima će oko 3,9 miliona glasača birati novog šefa države između 11 kandidata, od kojih čak troje imaju šansu za ulazak u drugi krug. Prema predizbornim anketama, novi predsjednik neće biti izabran u prvom krugu jer ni jedan od kandidata ne može da osvoji 50% plus jedan glas izašlih na birališta. Najmanje 8 ljudi je poginulo dok je ranjeno više od 20 u vazdušnim napadima na sjeverozapad provinciji Idlib, gdje se nalazi posljednje uporište pobunjenika u Siriji, rekli su aktivisti opozicije. Posljednji napad uslijedio pošto su snage sirijske vlade zauzele još dva sela južno od Idliba. Američki državni sekretar Mike Pompeo je izjavio da Rusija i Kina imaju krv na svojim rukama pošto su uložila veto na rezoluciju Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija kako bi, kako je naveo, blokirale isporuku humanitarne pomoći iz Turske i Iraka namijenjenu milionima civila u Siriji. Iranski predsjednik Hasan Rohani izjavio da Teheran pozdravlja odluku Japana da se ne pridruži pomorskoj misiji koju predvode Sjedinjene Američke Države u Persijskom zalivu. Japan je objavio da neće učestvovati u planovima Amerikanaca za bezbjednost u toj oblasti, što je nešto što mi pozdravljamo, kazao je Rohani. Njemački vicekancelar i ministar financija Olaf Scholz je izjavio da Berlin odlučno odbacuje američke sankcije firmama koje postavljaju gasovod Sjeverni tok 2 kroz Baltičko more, kojim se iz Rusije doprema gas u zapadnu Evropu. Takve sankcije su ozbiljno uplitanje unutrašnje poslove Njemačke i Evrope i njihov suverenitet. Odlučno odbacujemo ovo, kazao je Scholz.
U Crnoj Gori danas oblačno i kišovito, povremeno pljuskovi, grmljevina, mjestimično umjerene ili obilne padavine, vjetar pojačan i jak sa udarima olujne jačine južnih smjerova, dnevna temperatura vazduha od 8 do 18 stepeni. Vijesti Srpske radiotelevizije.